Prema zvaničnim podacima, do 14 časova na biralište izašlo trećina od ukupnog broja upisanih birača. Mi ćemo provjeriti kakva je izlaznost na biračkim mjestima u Konarevu i Jarčujaku i centru grada do 15 časova. Ja sam Veroljub Ćirica, zamenik predsjednika glasačnog mesta 97. Od upisanih 593, izašlo je 239. To je do sad, glasanje ide normalno, nemamo nikakvih problema, za sad je to sve ok. Za nas je to pozitivno, sve ide dobro. Trošenje Račko, predsjednik izborne jedinice, Konarevo, 98. Izbori su tekli normalno, bez ničakvih problema. Do sada je negdje glasalo oko 45-6% do sada. Koliko imamo upisanih birača? Upisane imamo 1346. Ljajko Imser, on biračko mjesto broj 21, pošta 6, Jarčujak. Na glasanje protiče bez problema. 1646 upisanih, 700 izašlo na glasanje, sve ide u redu i to. To ti baba. Jo, ti nisam ušao kada. Ja se zovem Bogoljub Tošković, predsjednik biračkog mjesta broja 13 osnovna škola Svetozar Marković. Do 16 sati je glasalo 835 birača od ukupnog broja 1892, što u procentima znači 64%. Glasanje protiče u redu, bez problema i po propisima i to je to. Još samo da...